U Modernoj galeriji Likovni susret sutra u 18 časova bit će otvorena izložba pod nazivom Novo akvizicije od 2010. do danas. I tim povodom naše gošće danas su vašilac dužnosti direktora ove ustanove, Nela Tonković. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. I referent za vizualnu komunikaciju i grafički dizajner Virag Molna -čikoš. Dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan. Nela, evo najprej bih volila da nam vi nešto kažete o izložbi koja će sutra biti otvorena. Pa, neposredni povod za izložbu je zapravo uh, kupovina pet novih dela za naš fond. Naime prošle godine smo dobili određena sredstva od gradske uprave od našeg osnivača da obnovimo fond. Uh, fond to je već dobro poznato našoj publici, broje oko 1400 predmeta i u pitanju su zaista raznorodne umetnine, imamo i slike, i grafike, i skulpturu, i keramiku i nešto primjera novih medija takođe. I uh, umeđu vremenu taj 20-godišnji vakum u vezi sa otkupom dela, jer naša galerija od prilike od početka 90-ih nije imala sredstava da otkupi uh, baš ništa od umetnina, popunjavan je tako što su umetnici ili sami poklanjali određena dela za koje su procenili da su svakako dostojna da se nađe u fondu ili tako što su određeni drugi darodavci uh, poklanjali uh, u određenim slučajima čak i legate. Međutim, prošle godine prvi put nakon ovog strašno dugog vremenskog perioda imali smo priliku da otkupimo određene umetnine. Uh, naša komisija za otkup je odlučila da to bude pet radova također uh, raznorodnih i e, iz osjećaja dužnosti svakako prema osnivaču i osjećaja odgovornosti prema porezkim obveznicima, mi smo odlučili da prikažemo ne samo ova dela, već i one dela koja su e, ušla u fond od početka ove decenije, pa eto praktično do juče. E, ono što bih volila da nam kažete jeste e, koji je iznos bio u pitanju i e, koja ste dela nabavili e, za taj novac. E, iznos je bio 350.000 dinara, to je bruto iznos i e, mogli smo da kupimo, odnosno komisija je imala posebno u vidu strukturu fonda. Fond je građan tako da, da ima jedan e, jako izražen kriterijum izvrsnosti. Naime, 60. godina je početo jako visoko. Kupovani su e, radovi Enformela koji je tada bio pravac koji je e, bio zaista e, na samom vrhuncu kako u Jugoslaviji, tako i u Evropi. Jedan od redkih pravaca koji je korespondirao sa onim što se događa u širim svetskim tokovima umetničkim. I a, galerija je tada mogla da priušti sebi da prati a, tokove pravovremeno. Naravno, a, nekim vremenima krize koje su nas zadesile nismo bili u prilici da reagujemo dovoljno brzo, ali smo sada, mislim, ovim otkupom načinili pravi izbor. Dakle, u pitanju su čak četiri dela umetnika koji a, stvaraju u Subotici, I tu smo posebno pažnju obratile na to da, da je njihova dela moguće uklopiti u nešto šire okvire uh, umetničke scene, kako u Srbiji, tako u nekim slučajevima čak i u evropske. Uh, dakle, to su radovi Vanje Subotić. Uh, Vanja Subotić je prepoznatljiva po svojim umetničkim sveskama, pa smo se trudili da time bude zastupljena u fondu. Imamo uh, crteža Lasla Antala koji je takođe vrlo prepoznatljiv upravo po ovom mediju. Laszlo Antal danas živi u Berlinu i bavi se recimo videom, eksperimentalnim videom, međutim tu je tek na početku, a mi smo želili da ga zastupimo onim po čemu je on poznat ovde. Imamo rad Ksenije Kovačević u pitanju slika, rad Majera Kočević-Cvijanov. Mi ga definišemo kao objekat, ali ako naši gledalci dođu sutra pa vide što je u pitanju, prilično će se iznenaditi. Zaista je najbolja odrednica objekat, nemamo bolju. Maja Kočević je inače tim radom učestvovala na prvom selekcionisanom oktobrskom salonu, dakle one godine kada je on postao internacionalna umetnička smotra. I imamo uh, jedan rad od keramike, to je rad profesora Velimira Vukićevića koji je na trijenalu keramike održavnom 2012. godine dobio otkupnu nagradu naše galerije. E, kasnije ćemo još razgovarati o tome koja ćemo e, dela imati priliku da vidimo, pomenuli ste, dakle da neće biti samo ova e, e, novo kupljena dela, e, jel tako, prikazana, e, nego će biti ukupno e, dela 18 e, umetnika prikazana na izložbi, e, ali e, ono što moram da primetim jeste da se galerija trudi u poslednje vreme da napravi iskorak prema publici e, kao neki novi e, način komunikacije, pa ćemo sutra imati priliku e, da po prvi put, jel tako, e, Publika će zapravo moći s pomoću QR koda da dobije više informacije o samom izloženom delu. Vas bih zamolila Virak da nam objasnite šta je to QR kod i na koji način ćemo sutra mi to moći da dobijemo više informacija o izloženim eksponatima. QR kod je u stvari jedan dvodimenzionalan kod. Možemo da kažemo da upravo slavi 20. rođendan. Pre 20 godina jedna japanska korporacija koja se bavi sa proizvodnjom autodelova to je uvela kao jednu novinu kao pomoćno sredstvo u prepoznavanju autodelova da bi olakšali sebi posao. Međutim to je toliko bilo popularno i toliko bilo korisno obostrano i za čitače, oni koji očitavaju informacije oni koji stavljaju informaciju u te kodove, da je ubrzo e, QR kod je postao e, zapravo svetski poznat e, i od 2000. -te godine sad je već i svetski patent, tako da svugde se pojavlje, čak i u Srbiji zvanično od 2006. godine koristimo uvedenije QR kod kao e, zvaničan oblik dvosmerne komunikacije. QR kod zapravo e, e, proizilazi iz e, termina quick e, response, znači brz odziv, što zapravo i znači e, kako on funkcioniše. E, svi korisnici koji imaju e, smartfonove moći će sutra da probaju zapravo šta je ono novo što smo uveli. E, već od septembra e, prošle godine smo e, pokušavali e, ovaj novi način vizualne komunikacije dovedemo. Na našim plakatima uvek je postavljen bio takav jedan kod koji kad se iščita uvek se dobije jedna plus informacija eh, koja se inače ne nalazi ni na plakatima ni na ostalim vizualnim eh, elementima. Eh, dakle, i sutra kada bude eh, dolazila publika i kada neko bude hteo da proba, doći će do eh, izvesnih plus informacija kroz tih QR kodova. Eh, pored svakog eksponata naći će eh, jednu eh, tablicu, zapravo te legende uvek su prisutne, ali prvi put e, u, u ovoj galeriji se postavljaju legende sa QR kodovima i kod pojedinih umetnika, kod pojedinih e, eksponata, e, snimanjem tog koda i e, daljem klikom na smartfonu vodit će e, publiku e, na jednu tačku na internetu gde se jeli zapravo nalazi e, ona e, plus informacija. To je e, sada jedan blog koji je izrađen e, posebno e, za ovu priliku, posebno za svaku izložbu za ovu izložbu, ali e, nama je sada namera da ovo uvedemo u praksu, da za svaku narednu našu izložbu e, e, sačinimo jedan takav blog, zapravo to će funkcionisati kao jedna stalna arhiva na e, internetu, i da bude e, ta informacija uvek dostupna i široj publici i onim ljudima koji ne mogu da dođu, jer fizički nisu u Subotici, da budu e, prisutni na otvaranju, a i da pogledaju ta dela. Sve što se nalazi na internetu, to znači da postoji, sad već možemo tako da definišemo stvari, tako da kroz ove kodove e, mi ćemo sad e, tu komunikaciju malo pojačati. E, ima push varijanta i pull varijanta tih e, kodova, e, Puš varijanta kada dobijemo od nekog provajdera, recimo kod na smartfon i onda to kada očitampamo možemo da se ukrcamo na avion ili možemo da uđemo u metro. Uh -huh. I ima pul varijanta kada mi jeli, postavimo taj kod negde pored umetnina u konkretnom slučaju i snimanjem tog koda i daljem, daljem pratnjom tog koda dolazimo do izvesnih informacija koje su nam potrebne i koje se nalaze na likovni u već sada. Isto tako smo postavili naš online katalog koja će biti isto tako nova praksa. Ja se nadam da su već oni koji su dobili naše elektronske pozivnice vezano za sutrašnju izložbu već su prelistali taj naš katalog. Dakle, ako sam ja dobro shvatila sada e, ukratko, sutra kada dođemo na izložbu nakon tog e, zvaničnog e, otvaranja, e, možemo samo da prislonimo naš telefon, ukoliko je pitanju smartfon ili bilo koji telefon koji sadrži u sebi taj QR čitač i tada ćemo dobiti e, samo uz pomoć nekoliko klikova više informacija od ono koje možemo da pročitamo na legendi. Upravo tako i kod pojedinih umetnika koji mm. imaju samostalne web prezentacije čak vodi do njihovih privatnih e, galerija, zapravo virtualnih galerija na internetu. Znači QR kod vo, e, nama će doneti plus informacije, u tom momentu se iščita na smartfonu i daljim klikom možemo da dolazimo do našeg e, bloga, a kroz taj blog isto tako tako vodi nas e, jedan sljedeći link do, samog, e, e, do same interes stranice e, umetnika. Koliko je ovakav vid komunikacije sa publikom zapravo zastupljen? Da li imate tu informaciju u Srbiji, u galerijama? E, ja nemam informaciju, ne znam da li još neko recimo u Subotici, da li muze ili neka druga ustanova kulture e, e, na no ovaj način komunicira sa publikom i da li ima ove QR kodove? U Srbiji ne toliko. U Srbiji ne toliko. Svakako je Amerika, odnosno Sjedinje države, region koji prednjači po mnogo čemu muzejskoj galerijskoj delatnosti i oni su upravo pod pritiskom javnosti i njihove sve veće tehnologizacije prvi posegli za, za postavljanjem kuarova u same muzeje. To je prvi put učinjeno baš bukvalno na legendama, dakle upravo kao što mi sada činimo i princip je bio taj da su onda američki muzealci naprosto napravili simpozijum, muzealci uvek napravili simpozijum o tome šta treba da bude uključeno u QR kod. Jer ako tamo postavite onu informaciju koja se već nalazi na legendi, onda jednostavno duplirate uh, ono što treba da bude sasvim jednostavno, jednoznačno saznanje. Ali e, američki muzealci su mišljenja, i to sad prihvataju i evropski, da u QR kodu uvek treba da se nađe, kako je moja koleginica rekla, ona plus informacija. Dakle, bilo neka priča u vezi sa samom umetninom, ako je pitanje umetnički muzej, ili čak američki muzeji su poznati po tome, oni u QR-ove ugrađuju čitave video snimke koje vam govore o nastanku onoga što gledate. Dakle, poente Uh, u tome da se u svakom trenutku, bilo kroz nove tehnologije, bilo kroz klasične kustovske priče, bilo kroz uh, nekakvu malo primarniju komunikaciju sa publikom, uvek jedno delo posmatra kao hipertekst. Vi ga vežete za toliko stvari koliko ste dovoljno uh, informisani o njemu, koliko ste maštoviti da od njega učinite nešto što je samo uh, materijalni znak jedne daleko šire priče. A kada govorimo o arhiviranju, dakle to je Uh, jedan plus, jel tako, koliko će vam to uh, zapravo pomoći uh, u arhiviranju, naravno predstoji posao, predpostavljam, tek da se sve, sve mu dodeli taj uh, QR kod, kako prosto uh, uh, u tom kontekstu uh, funkcioniše. To bi bilo zla, znatno olakšanje e, čitavog vođenja te arhive što imamo. Jeli, e, za svaku umetninu, ako se veže QR kod, vrlo jednostavno pratiti. Ako se odnese, recimo, neko umetničko delo na revez ili je e, pozamljena, recimo, jedna slika na izložbu, e, u dinamičnim QR kodovima imamo mogućnost i da pratimo i da menjamo e, e, sadržinu u stvari tog koda. E, I u tom slučaju mi uvek imamo tačnu elektronsku evidenciju gdje se e, koja umetnina nalazi u tom da li je izvršena restauracija trenutno, recimo u našoj galeriji u depou, gde se nalazi, gde je lagerisano i u kom je stanju. I naravno sve prateće elemente informacije nosi taj kod. Nela, evo pomenuli smo umetnike čije su dela kupljena za novac koji je grad izdvojio prošle godine za nabavku eksponata, ali čije ćemo sve dela sutra na izložbi moći da, da pogledamo ili bar neke od umetnike da nabavimo? Da, pa evo, subotičani se sigurno sećaju velike izložbe Viktora Vazarelija koja je bila prirađena 2010. godine. Nakon te izložbe vlasnik Vazarelijeve kolekcije koja je bila prikazana je galeriji poklonio jedno delo Viktora Vazarelija. Dakle, možemo da počnemo recimo od umetnika umjetnika svetskog glasa kao što je Vazzarelli, ali isto tako imali smo jako lepe primere donacija ljudi koji su bili vezani na neki način za galeriju, pa tako imamo primjer da je Bela Duranci, naš prvi diplomirani istoričar umjetnosti, poklonio galeriji čak šest kolaža svog prijatelja Imre Šafranja. Ti kolaži su poprilična redkost, to su njegovi parijski kolaži, sutra će biti izložen jedan od njih. A, takođe, ono što je vrlo interesantno i pravi je kuriozitet, a, naime, naša sugrađanka je Edita Kadirić. Svima je poznata kao slikarka, eventualno su poznati neki njeni crtaži, ali sutra će a, naši posetioci moći da vide jednu skulpturu koju je Edita uradila 1996. godine, a koju je za fond naše galerije a, ostavila gospođa Olga Šram, koja je nedavno otišla u penziju sa, sa mesta direktorki. I svakako još brojne poklone umetnika, pri čemu možemo zaista da izdvojimo jednu priličnu količinu grafika koju su umetnici ostavili nakon uh, održane manifestacije umetnička grafika i savremeni mediji. To se također dogodilo 2010. godine. I možemo da kažemo da iako naravno 80. i 90. godine galerija ne može više da prati taj visoko nametnuti trend izvrstnosti uh, umetnina, Imamo vrlo nesebične umetnike koji potpuno razumevajući situaciju u kojoj se nalazi čitavo društvo, spremno daju ono za šta oni veruju da će biti prepoznato kao nekakva njihova baština i uh, kao delo po kome će ih detektovati generacije koje dolaze, što je takođe veoma bitno. Uh, možda još i to da spomenem da mi ove godine takođe, Nakon svake naše izložbe očekujemo da e, prosto uputimo ljubazan poziv umetnicima objašnjavajući im uvek, im objašnjavajući precizno u kakvoj kolekciji će se naći i sa kojim delima. I ono što je veoma bitno, ovo nije zatvorena kolekcija, ovo je kolekcija koja stalno komunicira svoje vrednosti, koja stalno izlaže dela. Mi smo izlagali i 2012. i 2013. to činimo i ove godine, uvek kontekstualizujući ono što imamo na odgovarajući način. Još jedan iskorak koji činite ka publici jesu i prateći programi koji prate gotovo svaku izložbu koju organizujete. Da li će tako biti i sa ovom izložbom? Naravno. Ovdje smo odlučili da pratit će programe strukturišemo malo drugačije. Naime, sad nam je cilj da predstavimo što više umetnika možemo i da predstavimo prosto njihovo delovanje, njihov rad na način na koji odaberu da je to najprikladnije. Tako da nećemo ići za onom suromu stručnošću, nećemo imati organizovana neka vrlo... Uh, visokoumna predavanja. Potrudit ćemo se da umetnici sami vode svoj pratitči program, tako da imamo već nekoliko umetnika koji su predložili jako atipične načine predstavljanja svog rada. Naprimjer, Maja Rakočević-Cvijanov je odlučila da to bude kroz formu radionice. Budući da je delo koje smo odkupili, taj obikat koji sam spominjala od šećera, onda i Maja Rakočević predlaže da na radionici uh, posetioci Uh, uz nju naravno, uz njenu asistenciju, konstruišu neka svoja dela od šećera u kalupima koje ona osmisli. Uh, Vanja Subutić je odlučila da se predstavi uh, našim posjetićima tako što će pustiti jedan film po njenom izboru, pa će to poprilično da objasni i njeno umetničko delovanje. Ali isto tako, uh, jedan interesantan predmet koji je uh, na neki čudan način došao u našu kolekciju, jedna uh, obojena, oslikana uh, opeka cigla, Zoltana Bičkeja, biva u našoj interpretaciji povezana upravo zato što nastaje u godinama kada Pink Floyd izdaje The Wall. Dakle, mi je vezujemo za to i imat ćemo jedno predavanje koje će nam malo približiti to vreme i koje će govoriti o, o, o Pink Floydu i njihovom uticaju na ono vremenu, ono vremenu popularnu kulturu. E, da li se već znaju datomi održavanja radionica ili će e, to biti naknadno objavljeno? To će svakako mm -hmm. biti objavljeno nakon otvaranja izložbe. Za sada smo još uvijek u fazi e, priprema, svi omotnici su odgovorili, velika većina njih pozitivno i onda očekujemo da e, onoliko koliko izložba bude trajala, a to je od sutra, Pa sve negde do e, sredine marta. Ova izložba svake nedelje ima bar jedan pratit program i naravno srdečno pozivamo sve, sve vaše gledalce i našu publiku da se pridruži i da se ovdje zovu. Zvuči vrlo zanimljivo. Verujem da će i mla, mlađa publika naći nešto za sebe. Naravno i vaši redovni e, posetioci, e, zapravo sve generacije što kažu od 7 do 77 godina. Hvala vam još jednom. Dakle sutra je otvaranje u 8. časova. Hvala.